Od srede 16. maja infrastruktura Železnice Srbije organizuje redovno uklanjanje korova i rastinja duž pruga, a prva deonica na kojoj će biti angažovan hemijski voz je na potezu od Male Krsne do Smedereva. Nakon toga predviđeno je da hemijski voz, koji uklanja rastinje na udaljenosti od 5 metara od pruge, bude angažovan na deonici od Požarevca do Majdanpeka, tako da se obaveštavaju i pčelari da zaštite svoje košnice. Supstance kojima se uklanja rastinje duž pruga nije opasno po zdravlje ljudi. I narednih mesec dana i na drugim pružnim deonicama obavit će se uklanjanje vegetacije, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena, navodi se u saopštenju infrastrukture Železnice Srbije.